U periodu od 17. do 19. novembra održava se 53. međunarodni sajam turizma u Novom Sadu i turistička organizacija ŠID je uzela učešće na zajedničkom štandu turističke organizacije Vojvodine. Fokus ovog sajma je receptivni turizam regiona kako bi se omogućilo regionalno predstavljene ponude nekim daljim tržištima i naši dragi gosti na štandu turističke organizacije ŠID jeste i vinarija Mekolog iz Erdevika. Pozivamo sve da dođu na Novosadski sajam od 17. do 19. novembra.